Skupština Srebrenice usvojila odluku o promjeni naziva ulica u ovoj opštini. Riječ je o 20 ulica, od kojih će se dosadašnja maršala Tita zvati ulica Republika Srpska. Trg Mihajla Bjelakovića preimenovan je u Trg Republike Srpske, a Srebreničani će između ostalih dobiti i ulice Meše Selimovića, Skendere Kulenovića i Ive Andrića. Klub Bošnjaka je zbog ove tačke dnevnog reda napustio sjednicu Skupštine Srebrenica i od Kristijana Šmita zatražio poništavanje ove odluke. Skupština opštine Srebrenice usvojila je odluku o promjeni naziva 20 srebreničkih ulica. Ulica Maršala Tita biće ulica Republika Srpska, a tim imenom biće nazvani glavni srebrenički trg. Neke ulice ponijeće ime Gorana Zekića, Koste Todorovića i to one koje su do sada asocirale na Drugi svjetski rat. Za ovu odluku glasale su sve srpske političke partije. Dakle, mi smo morali da, eno imate dopseg, gdje smo morali da uđemo u tu proceduru. Cijela Srebrenica na BB. Vrijednosti Josipa Broza Tita ste uništili, odnosno uništili smo svi zajedno u cijeloj Jugoslaviji i u Bosni i Hercegovini posebno i sad bi to trebalo da bude u Srebrenici. Zašto bi bilo maršala Tita u Srebrenici ako ne baštinimo vrijednosti njegove? Sve ulice u federaciji su promijenjene davno. Zašto mi ne bi mijenjali to? Ja sam davno najavio da trg Mihajla Bjelakovića će zamijeniti sa trgom Republike Srpske. Klub Bošnjaka, odnosno odbornici SDA, protiv su ove odluke, zbog čega su i napustili sjednicu Skupštine i pozvali predstavnike međunarodne zajednice da je poništi. Razmislit ćemo još o tome, ali u svakom slučaju pozivamo visokog predstavnika da nešto poduzme po ovom pitanju. Načelnik opštine Mladen Grujičić rekao je da su nazivi ulica bili manje više usaglašeni, ali u izboru nisu učestvovali članovi iz bošnjačkog naroda zbog, kako je naveo, pritisaka i bojkota. Pita zašto bi nekome smetao naziv Republika Srpska. Isto se to desilo i kada su u pitanju izbori. Htjeli su da kriminalizuju sve ono što je rađeno za izbore, međutim kada je ponovljen ciklus dobili su isti rezultat sa manje odbornika i onda naravno krivi su svi ostali, samo nisu krivi oni koji su bili inicijatori. Tačka o izmjenama naziva ulica ranije je skinuta sa dnevnog reda sjednice Skupštine koja je bila zakazana za 29. februar. Većina ulica dobila je nazive polovinom 20. vijeka koji su bili do 1996. godine kada je donijeta odluka da se svi nazivi ulica promijene. Odlukom nove skupštinske većine u kojoj je bilo i Bošnjaka 2002. godine vraćene su stari nazivi ulica.